Evropski parlamentarci, kada je reč o stavu Evropske unije prema Zapadnom Balkanu, počinju da gube strpljenje. Proces takozvanog približavanja traje predugo, bez jasnih i opipljivih perspektiva. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Od Zapadnog Balkana se ne može očekivati da u situaciji u kojoj su integracijske perspektive daleke, a bliske su samo tranzicijske muke i reforme, svom snagom vjeruje kako će započeti proces u dogledno vrijeme se i okončati članstvom u Evropskoj uniji. Vođeni takvim uvjerenjem, članovi Komiteta za međunarodnu trgovinu Evropskog parlamenta ovih su dana sačinili i izglasali sugestiju Komitetu za vanjske odnose. Osnažiti na svaki način trgovinske i ekonomske veze sa Zapadnim Balkanom, poručuje parlamentarci, stava da će se na taj način najkonkretnije otvoriti prostor za priželjkivano evropsko članstvo. Ključna namjera je da čvrste trgovinske i ekonomske veze mogu da postave dobru osnovu za put prema evropskom članstvu. Važna je također i regionalna saradnja potencijalnih članica, kao i njihova integracija u svjetsku trgovinsku organizaciju. Poticaj treba da dođe s obje strane. Mi sa naše evropske strane treba da što konkretnije podržimo evropski put Zapadnog Balkana. Naprimjer, ja dolazim iz Holandije i moje ministarstvo za ekonomske poslove predložilo Srbiji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, svim državama Zapadnog Balkana da kažu šta su njihove potrebe za, recimo, boljom administrativnom strukturom. Za takve potrebe na raspolaganju im stoje naši eksperti koji će im rado pomoći kako bi se što lakše integrisali u Evropsku uniju. Komitet za međunarodnu trgovinu ima i kritike zasnovane na nalazima misija koje su obišle region. Nalazi bi u velikoj mjeri mogli biti jednaki za cijeli balkanski prostor. Postoji opasnost da velike kompanije, kao i uticajni poslovni ljudi, guraju na marginu mala i srednje velika preduzeća. Ne postoji stvarna konkurencija na unutrašnjim tržištima koja drže takozvani tajkuni. Također nedostaje prava poslovna klima. Sve države Zapadnog Balkana svakako da trebaju i direktne strane investicije u vremenu kada se sve preispituje i dva puta mjeri. Mislim da Evropska unija mora više da ulaže u ovaj region kojem se trebaju naglasiti jasne evropske perspektive. Inicijativa Komiteta za međunarodnu trgovinu naći će se početkom naredne godine pred Komitetom za vanjske poslove Europskog parlamenta, a očekuje se da će pozivu za snažnijim trgovinskim i ekonomskim vezama sa Zapadnim Balkanom, upućenom Europskom vijeću i komisiji, biti pridodati poziv regionu da snažnije odgovori na reforme, jasno pokaže krupnije rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, čineći Balkan prostorom dobre poslovne klime, prosperiteta i sigurne evropske budućnosti. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.